U sportskom centru Fudbalskog saveza Srbije u Staroj Pazovi Fudbalski savez Vojvodine održao je 8. sednicu izvršnog odbora i drugu godišnju skupštinu koja je iskorištena za podelu opreme fudbalskim klubovima iz dve lige, Srpske lige Grupa Vojvodina i Vojvođanske lige Grupa Jug. Predsjednik Fudbalskog saveza Vojvodine podelio je 640 lopti, a po 10 lopti i sitnu opremu dobili su i naši lokalni klubovi koji igraju u ovim grupama. U suštini u ovim teškim vremenima kada se jako teško dolazi do financija, nama će svaka pomoć dobro doći. Lopte ćemo iskoristiti naravno za rad seniorske kategorije, ali kažem ovom prilikom da se zahvalimo lokalnoj samoupravi koja nas bespomično pomaže i mi zaista imamo resurse da kupujemo sami, ali okej. Poklon se nabija. Mi smo ekipa sa najdužim stažom u Srpskoj ligi Vojvodina, trenutno smo u 9. sezoni. Takmičenje je, možemo slobodno reći, nikad regularnije i nikad bolje nije bilo, iz prostog razloga što dosta ekipa ispada, a samim i vrh, to jest ekipe koje se bore za ulazak i dalje su u toj borbi, tako da nikad bolje takmičenje nije bilo u ovih 9 sezona. Na 8. sednici izvršnog odbora Fudbalskog saveza Vojvodine predsedavao je predsjednik Dragan Simović, gdje je analiziran dosadašnji tok prvenstva. Svi izveštaji ocjenjeni su pozitivno, a doneta je odluka da se sve utakmice omladinskih i kadetskih liga obavezno snimaju. Na dnevnom redu sednice skupštine našlo se 8 tačaka koje su jednoglasno sve usvojene. Savez Vojvodine se bavi raznim inovacijama, to nam je na kraju krajeva posao. Ne samo inovacija, nego oblastima razdela su to sudijska organizacija, trenerska organizacija, ženski futbal, bazični futbal, edukacija svih vrsta i tako dalje. Ja sam rekao na početku skupštine same da možemo biti jako zadovoljni, uvijek može bolje, uvijek može da se potkrade neka greška, ali zaista kad sumiramo sve rezultate možemo biti skoro zadovoljni i onim što je bilo u samom Fudbalskom savezu Vojvodine, kao i onim što se dešavalo, što i nije dalo krugu raga Vojvodine, znači uopšte u fudbalu na ovim prostorima. Sednici skupštine su prisustvovali i brojni gosti iz vrha našeg fudbala, a među njima su bili i Dragan Đajić, predsjednik Fudbalskog saveza Srbije i potpredsjednik Branislav Nedimović. Meni je drago da se to održava, da se drži jedan kontinuitet svih ovih naših saveza. Nadam se da će svako dati svoj doprinos u poboljšanju fudbala, u infrastrukturi, u svemu onome što jedan savez treba da učini kad je u pitanju fudbal ovdje u Srbiji. Ne možemo se samo osloniti na to kako će igrati A reprezentacija, već moramo graditi i sve ove regione. Veoma je bitno i onom mogućnostima koje budemo imali, treba pomagati i ove male klubove i treba popularizati fudbal. Fudbalski savez Vojvodine ima plan da u sljedećoj godini napravi takozvanu Vojvođansku kuću fudbala.